I ja se pridružujem da se zahvalim svima vama koji ste učestvovali, uložili veliki napor da dođete i da se podsjetimo na zločine koje su proveli NATO-vci u vrijeme agresije i ono posebno, ja neću ponavljati što je Drobac izneo, ali ostaje upečatljivo da pojedinci koji su došli ovdje kažu svaki put kad dođemo u Srbiju, misli i osjećanja jačaju. Jednodušno je osuđena agresija i data je podrška Srbiji da izdržimo pritiske. Istaknuti su heroji i heroine Srbije kroz istoriju, što je značajno da jedna mala zemlja po broju stanovnika i površini i poruka narod koji se bori za slobodu bez obzira na žrtve ne može biti poražen. Istaknuti su predlozi, odnosno zalaganje da se ukine, odnosno reformira NATO i Evropska unija kao takva. Istaknuto je da NATO agresija na Jugoslaviju, odnosno Srbiju, ima teroristički karakter. Istaknuto je da su građani u zemljama Zapada prevareni o NATO agresiji, jer su imali informacije da su Srbi radili zločine. Istaknut je primjer Račka i, da ne nabrajamo, kojih momenata, što je veoma značajno, da i posle 25 godina ipak se podsjetimo na sve to, da se ne zaboravi. Upečatljiv je primjer borca Kristijana Koša, koji se lično izvinuo što je bio borac NATO u vrijeme agresije. Shvatio je da je pogrešio i da je. I na kraju da imam Evropsku uniju i Zapad su, svi su uglavnom zaključili da su Evropska unija i Zapad instrumenti kapitala uz poruke da se zalažemo svi koji su izlagali da vodimo borbu za pravednije međunarodne odnose koji se zasnivaju na poštovanju suvereniteta i saradnje, a ne na diktatu i na poslušnosti. Ja sam imao toliko, ne bih ponavljao ove druga zalaganja.